Na uvodnom panelu dijaloga o klimatskim promjenama koji je resorno ministarstvo organizovalo u saradnji sa programom Ujedinjenih nacija za razvoj, državna sekretarka u Ministarstvu zaštite životne sredine Sandra Dokić je rekla da statistika pokazuje da se Srbija zagreva brže od globalnog proseka, te da je Srbija izuzetno ranjiva na promjene klime koje stvaraju velike štete i gubitke. Situacija na polju klimatskih promjena u Republici Srbiji ostaje jednako kompleksna i ozbiljna. Procene pokazuju da se Republika Srbija zagreva više i brže od globalnog proseka. Već se nalazimo na 1,8 stepeni Celzijusa, a leti čak na 2,6 stepeni. A ukoliko se ne preduzmu ambiciozne akcije na smanjenju emisija gasova sa efektom staklene bašte na globalnom nivou, do kraja veka se može očekivati povećanje temperature za čak 5,8 stepeni Celzijusa u našoj zemlji. Kao što je navedeno u revidiranom nacionalno utvrđenom doprinosu, Republika Srbija je izuzetno ranjiva na promene klime koje stvaraju velike štete i gubitke u našoj zemlji. Od 2000. godine minimalne materijalne štete i gubici nastali kao posljedica ekstremnih vremenskih događaja u Srbiji procijenjeni su na najmanje 6,8 milijardi evra, od čega su suše i visoke temperature odgovorni za više od 70% šteta. Drugi glavni uzrok su naše poplave koje su se dešavale i dešavaju se i dalje. Podsjetit ću da su u maju i junu 2023. godine jake kišne padavine i izliveni bujični i drugi vodotokovi izazvali štetu na regionalnoj i lokalnoj infrastrukturi. Poplave su tada zabeležene u 82 opštine u Srbiji, od čega je u 56 gradova i opština proglašena elementarna nepogoda od poplava. Takođe, već narednog meseca pojavile su se za naš region i nove klimatske opasnosti, superćelijske oluje, nanoseći razorne štete i gubitke u veoma kratkom vremenskom periodu. Takođe, u istoj godini dogodio se i nikada do sada zabeležen fenomen pojava tropskih noći u oktobru mesecu, sve to kao posljedica klimatskih promjena. Direktor Kancelarije Svetske zdravstvene organizacije za Srbiju Fabio Scano izjavio je da se situacija na polju klimatskih promjena menja brzo i da je teško doneti konkretne zaključke kako sve to utiče na zdravlje čovjeka. Iza nas su i tragični događaji koje su prouzrokovale klimatske promjene i ljudski um deluje tako što gradi otpornost, ali optimistično je što je moguće napraviti konkretne korake na globalnom nivou da bi se trenutna situacija popravila, dodao je Scano. Zamjenica šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, Plamena Halačeva, izjavila je da su nedavne poplave u Španiji samo deo promjena koje se dešavaju širom sveta, koje ukazuju da je neophodno pokrenuti hitne akcije i preuzeti odgovornost za donošenje hrabrih odluka. Kako je navela, Evropska unija je svjesna koliko su klimatske promjene uticale na Srbiju i da su destruktivne suše ostavile ozbiljne posljedice na građane, ekosistem, poljoprivredu i ekonomiju. Halačeva smatra da će se bez konkretnih aktivnosti izazovi samo povećavati jer klimatske promjene više nisu daleka prijetnja već realnost. Dijalog se organizuje uoči 29. konferencije država članica Okvirne konvencije Ujedinjenih nacija o promjeni klime koja se od 11. do 22. novembra održava u Bakuu u Azerbejdžanu.